Lene se slaže da još nije došlo do pravog izmirenja na području Zapadnog Balkana, ali po njemu ne postoji rizik od izbijanja masovnog nasilja ni u jednoj od zemalja regiona, ni približno nalik na oružane sukobe tokom 1990-ih. On međutim dodaje. Kada je reč o izgradnji funkcionalne države, stvarnog pomirenja kao i u pogledu reformi i vladavine prava, do svega toga nije došlo onako brzo kako su se mnogi nadali. U zemljama Zapadnog Balkana i dalje imamo etnocentrične nacionalističke elite koje očigledno nisu posvećene stvarno napretku. Po oceni Kurta Volkera, odsustvo rešenja u odnosima između Srbije i Kosova izlaže Zapadni Balkan opasnosti od dubljih i trajnijih potresa. Po njemu, stabilnost regiona najviše zavisi od pitanja Kosova. Mislim da će dugoročno gledano ključ mira na Balkanu biti neka vrsta obostrane saglasnosti o obnavljanju direktnih veza između dve strane, uspostavljanje, na primer, trgovine između Srbije i Kosova. Uzemno poštovanje, međusobno priznanje bi možda moglo doći kasnije, dok održavanje sadašnjih nestabilnih odnosa nije koristan put. Za razliku od ranijih pregovora između dvojice predsjednika Aleksandra Vučića i Hašima Tačija koji su ulivali poverenje da je dogovor moguć, sadašnji premijer Kosova Aljbin Kurti ne krije da sporazum sa Srbijom nije na prvom mestu, kaže Lene. Kurti je uvek bio izuzetno kritičan prema dijalogu sa Srbijom. U osnovi je rekao da ne bi trebalo da vodimo dijalog sa Srbijom, to nije prioritet. Ali mislim da je donekle izmenio svoj stav. Mislim da razume da je dijalog neizbežan. Volker podsjeća da je sudbina Zapadnog Balkana vezana za Evropu. Tačno je i to da se nacionalna, etnička, verska rivalstva na Balkanu mogu preliti u sukob i to može da ugrozi hiljade, ako ne i milioni života na Balkanu, a takođe i utiče na Evropu. Dakle, tačno je da je Balkan usidren u Evropi, ali se to i dalje osporava, što čine Rusija i Kina. Lene se osvrće na ulogu Srbije, koja sa svojim bliskim vezama sa Rusijom i Kinom remeti geostrateški status quo na Zapadnom Balkanu, a time i šire u Evropi. Činjenica je da Aleksandar Vučić nije lojalan Evropskoj uniji u domenu spoljne politike. Prilično je blizak Putinu, Kini. Nema stvarnog usklađivanja sa Evropskom unijom kada je u pitanju spoljna politika. To nije ono što biste očekivali od predsjednika koji želi prijem svoje zemlje u Evropski blok. Volker ukazuje na pojačane izazove sa kojima se Crna Gora suočava. Vidimo da je vlada u Crnoj Gori sada suočena sa ozbiljnim problemima sa više strana, ali Zapad izgleda da je uglavnom pasivan dok se to događa. Lene, s druge strane, ističe. Činjenica je da nova vlada ima vrlo malu većinu. Sastavljena je od heterogenih interesa i nije sigurno koliko će moći da opstane. Ali činjenica da je DPS izgubio vlast sama po sebi predstavlja normalizaciju demokratskog procesa u Crnoj Gori.